Glavna tema 16. po redu Bledskog strateškog foruma je budućnost Evrope i njena otpornost na izazove. Na pitanje kako će Evropa odoleti i istrajati u izazovnom vremenu, odgovor traži 170 panelista iz sveta politike, ekonomije i civilnog društva. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić bio je jedini političar sa Zapadnog Balkana koji je učestvovao na liderskom panelu u visokom evropskom formatu uz Charlesa Michela, Davida Sassolija, premijera Mađarske, Grčke, Slovačke, Slovenije i Hrvatske, gde su odnosi regiona sa Evropskom unijom imali veoma važno mesto. Ja verujem da će Zapadni Balkan biti više na agendi Evropske unije nego što je to bio prošle godine i to čak i ovde na Bledu možete da osetite. I hvala organizatorima što su mi dozvolili da učestvujem u ovom, rekao bih, velikom forumu, da mogu da iznesem ideje i to ne samo Srbije, već i ono što su zapaženje i Severne Makedonije i Albanije. Dakle, i mislim da sam govorio istinu i kao što sam postavio neka pitanja na koje još nema odgovora, a to je šta ćemo da radimo kada ukupan deo svetske populacije u Evropi bude 4 ili 5% ili kada ukupan deo svetskog BDP-a bude 7%, to će biti za samo nekoliko godina, kako da nadoknadimo to i šta da radimo sa rastom. Kao i mnoga druga pitanja, šta ćemo po odlasku Angele Merkel ukoliko nam se bilo gde nešto destabilizuje, ko su faktori koji to mogu da rade. Predsjednik Evropskog savjeta Charles Michel istakao je da je proširenje na Zapadni Balkan u obostranom interesu, kao i da je svako proširenje EU učinilo boljom. Evropska budućnost je nezamisliva bez Zapadnog Balkana. Održat ćemo summit ovde u Sloveniji sledećeg meseca. Raduje me što ovde vidim veliki broj lidera iz regiona. Mađarski premijer Viktor Orban je konkretizovao razgovor tvrdnjom da je bez prijema Srbije u članstvo nonsens pričati o bezbednosti i evropskom identitetu. Srbija je ključna zemlja za EU. Istina je da je nama, evropskim zemljama, potrebnija Srbija nego što je članstvo u Uniji potrebno Srbiji. Tokom boravka na Bledu, srpski predsjednik je imao i bilateralne susrete sa predsjednikom Evropskog savjeta Charlesom Michelom, kao i sa predsjednikom Slovenije Borutom Pahorom i Miroslavom Lajčakom. Predsjednik Vučić je rekao, nakon sastanka sa specijalnim predstavnikom EU za dijalog Beograda i Prištine, da je nedvosmisleno da su evropske integracije Srbije povezane sa pitanjem Kosova, kao i da nije bilo sastanka sa Albinom Kurtijem u okviru foruma, ali da se očekuje tehnički dijalog, kao i Lajčakova poseta Beogradu i Prištini. Vučić je dodao da je zabrinut zbog mogućih poteza Prištine. Mene brine činjenica jer mi smo dobili informacije i to ne od gospodina Lajčaka, već iz naših obaveštenih izvora da oni od 4. septembra kreću u novu akciju i sa novim zahtevima da budu prihvaćeni u mnogim međunarodnim organizacijama od Interpola, UNESCO, Saveta Evrope, mnogih drugih, dakle u potpunosti zaustavljaju implementaciju, dalju implementaciju Vašingtonskog sporazuma i dogovora koji smo imali. To će naravno uneti dodatnu nestabilnost u region. Pored pitanja o tome kakva je budućnost Evrope i o procesu proširenja koji su definitivno najvažnije stvari o kojima se danas razgovaralo na forumu, razgovarat će se takođe i o transatlantskim odnosima, zatim o borbi protiv klimatskih promjena, kao i o oporavku Unije od COVID-19. Tema koja se nameknula u proteklih mesec dana svakako su i aktuelna dešavanja u Afganistanu. Sa Bleda za Radio Televiziju Vojvodine, Ivan Ilić.